Dobar dan, poštovani gledaoci. Moje ime je Adna Ganibegović, slijedi Vjesnik. Koronavirus u Evropi bilježi nove rekorde. U Bosni i Hercegovini su zabilježena 482 nova slučaja zaraze koronavirusom, 335 u Federaciji gdje je preminulo 8 osoba i 141 novi slučaj u RS-u gdje je zavod prijavio još 3 preminule osobe. U Brčko distriktu je zaraženo još 6 osoba i Hrvatska bilježi rekordnih 748 novozaraženih, a preminula su 4 pacijenta. Za njom je novi rekord broj prijavila i Slovenija, gdje je u posljednja 24 sata prijavljeno još 707 novozaraženih. Tamošnja vlada najavljuje nove restriktivne mjere. Tako danas i Njemačka bilježi najveći skok u broju zaraženih od aprila sa nova 5132 slučaja koronavirusa. Ministri vanjskih poslova zemalja članica Europske unije su dogovorili da članice koordiniraju uslove putovanja stanovništva tokom pandemije koronavirusa. To podrazumijeva izradu pandemijske mape na osnovu koje će se donositi mjere za putovanje. Države i regije na mapi će biti obilježene zelenom, narandžastom, crvenom i sivom bojom. Putnici iz dijelova Europe koji su obilježeni zelenom bojom moći će putovati bez ikakvih ograničenja. Države članice Europske unije zajednički organizuju oko važnih pitanja, mi ni ona najvažnija za dobijanje kandidatskog statusa nismo u stanju riješiti. Jedna od 14 preporuka je i rješavanje stanja u pravosuđu, a nakon brojnih pokušaja pred privremenom istražnom komisijom za utvrđivanje stanja u pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine sjela je i Gordana Tadić. Ona je odmah na početku tražila da sjednici ne prisustvuje Dragan Mektić zbog predmeta koji se vodi protiv njega, ali se on ipak pojavio pa je Tadićka podcrtala da na njegova pitanja neće odgovarati. Glavna tužiteljica državnog tužilaštva je istakla da se ne osjeća dužnom da prisustvuje ovoj komisiji, a u toku saslušanja je istakla da se mora mijenjati zakon o OSI, ali i to da VSTV mora pretrpjeti određene promjene. Kako bismo i prismrdili Evropskoj uniji, jedan od zahtjeva je da se izborni procesi sprovode adekvatno, što između ostalog podrazumijeva kažnjavanje kršenja izbornog zakona. Centralna izborna komisija je na osnovu prijava Transparency Internationala kaznila nekoliko kandidata i političkih subjekata zbog vođenja izborne kampanje prije zvaničnog početka predviđenog zakonom. Zbog kampanje putem društvenih mreža kažnjene su stranke SDA, ASDA, Narod i pravda te županijski neovisna lista sa po 1000 konvertibilnih maraka, dok su HDZ, SDS i SDA kažnjeni sa po 1000 konvertibilnih maraka zbog postavljanja bilborda. Stranka Ujedinjena Srpska je već ranije kažnjena zabranom učešća na lokalnim izborima, a njen lider Stevandić novčanom kaznom od 10.000 konvertibilnih maraka zbog objavljivanja spota koji poziva na nacionalnu netrpeljivost. Komentarišući odluku Centralne izborne komisije o zabrani učešća na predstojećim izborima, predsjednik Ujedinjene Srpske napomenuo je da je rok za donošenje odluke 3 dana, te da je apelaciono vijeće dobilo žalbu. Mi se jednostavno, ne mogu reći nadamo, nego mislimo da nije posrijedi neka udruma koja je namjerno napravljena, jer mi smo 23.9. odgovorili i poslije toga je CIK imao 11 ili 12 sjednica, a tek je 7.10. imao sjednicu o slučaju iz Ujedinjene Srpske. Prema tome, bojim se, mi smo to dobili 8. pa 10. smo odvratili žalbu, pa 11. su oni to primili, 12. su valjda zaveli, 13. su proslijedili Ustavni sud. Znači, mislimo da su nas namjerno već dovoljno oštetili sa ovim načinom, uznemiravajući sve naše članove, prijatelje, kandidate. A sud Bosne i Hercegovine nema mogućnost da odbije žalbu Ujedinjene Srpske na odluku CIK-a koja nema pravno utemeljenje. Odbijanjem žalbe sud Bosne i Hercegovine legalizovao bi diskriminaciju kojom je CIK svojom odlukom učinio ne samo članovima Ujedinjene Srpske, već i građanima Republike Srpske u cjelini. Kandidati na listama Ujedinjene Srpske istakli su da su video doživjeli kao umjetnički prikaz određenih tema koje se mogu čuti u svakodnevnom razgovoru. CIK je donio odluku kojom je povrijeđeno moje pravo da budem birana. Uložila sam žalbu sudu, očekujem pozitivan odgovor.
Video smatram da nije uvredljiv, nije prouzrokao nikakvu neprijatnost. Što se tiče odluke Centralne izborne komisije, u što kraćim crtama ću da obrazložim. Smatram da ista u najmanju ruku, oprostit ćete mi izrazu, skandalozna. Zašto skandalozna? Pošto sam advokat po profesiji, znam da su moja osnovna ljudska prava da budem biran. Ja danas, radi odluke Centralne izborne komisije, ne mogu da budem biran za odbornika u Skupštini grada, grad u koji sam rođen, grad u kojem pripadam. Znači, ako mogu tim riječima da se izrazim, ja sam šokiran odlukom Centralne izborne komisije. Kako ja ne mogu da budem biran, isto tako ne mogu da biram ljude za koje smatram da su najbolji, a to su ljudi iz moje stranke. Zato sam uložio žalbu, ponovit ću skandaloznu odluku Centralne izborne komisije, ali sam uložio žalbu. Ja sam potpuno siguran da će žalba da se usvoji, prije svega u interesu pravde. Ispred Ujedinjene Srpske kažu da su spremni da počnu kampanju po zakonu, ističući da se nadaju da ovo nije bila udružena akcija da bi ova partija bila onesposobljena, jer bi to bilo, kako kažu, najveća diskriminacija u istoriji na ovim prostorima. Ustavni sud Bosne i Hercegovine usvojio je apelaciju Bejtulaha i Jakupa Elijazija protiv entiteta RS. Naime, njima je 1993. u Gradišci minirana kuća i nakon višegodišnje pravne borbe koja je počela 2003. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je donio odluku da im RS mora isplatiti odštetu za kuću koja se nalazila pored policijske stanice u Gradišci. Ustavni sud Bosne i Hercegovine utvrdio je povrede Ustava Bosne i Hercegovine i Evropske konvencije za zaštitu ljudskih prava. Održana je i sjednica predstavničkog doma državnog parlamenta. Zastupnik Damir Arnaut je uputio zastupničko pitanje zašto se državljanima Bosne i Hercegovine koji imaju dvojno državljanstvo, a koji prelaze granicu Bosne i Hercegovine sličnom kartom, izdaju prekršajne prijave ukoliko ne posjeduju važeći pasoš Bosne i Hercegovine. Na ovo pitanje odgovorio je ministar sigurnosti Cikotić rekavši da je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine 10. septembra donijelo odluku o propisivanju dodatnih uslova za ulazak stranaca u Bosnu i Hercegovinu, a počela se primjenjivati 12. septembra. Van snage je stavljena odluka kojom je bilo propisano da državljani koji imaju dvojno državljanstvo mogu ući u teritoriju Bosne i Hercegovine sličnom kartom, bez obzira na način ulaska u drugu državu iz koje se vraćaju. U Hrvatskoj se održala prva sjednica vlade nakon napada na zgradu na Markovom trgu. Kako premijer kaže, napad bi mogao imati elemente terorizma, a napadač je, kao i u slučaju Filipa Zvadlava, napadača iz Splita, na društvenim mrežama doživio glorifikaciju. Motivi i razlozi za ovaj čin, koji po informacijama kojima za sada raspolažemo, ima i elemente terorističkog akta. Ranjeni policajac Oskar Fiuri je zbrinut u Vinogradskoj bolnici. Njegovo stanje je dobro i on se oporavlja. Kao što ste i vidjeli, od ponedjeljka su pojačane mjere sigurnosti na Markovom trgu. One imaju privremeni karakter, ali svi daljni modaliteti zaštite objekata, prostora, definirat će se i mijenjati u skladu sa sigurnosnom procjenom. Mi ćemo u balansiranju tih mjera voditi računa o našoj dosadašnjoj tradiciji, o čemu sam govorio u ponedjeljak, a to je kultura otvorenosti, pristupačnosti, dostupnosti svakoga od nas osobno, pa naravno i hrvatskih institucija. No istodobno vodit ćemo računa i o zaštiti, dakle sigurnosti onih koji su na dužnostima, a i samih zgrada institucija Hrvatske države. U kantonu Sarajevo od sutra će biti obavezno nošenje maski i na otvorenom. Potvrđeno je to za BHRT iz kriznog štaba kantona Sarajevo. Kazne za nenošenje maski će iznositi 500 konvertibilnih maraka. Slijede i ostale vijesti iz Bosne i Hercegovine, regije i svijeta.
Rejsul ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović kritično se osvrnuo na intenzivirane razgovore srpskih i hrvatskih političkih lidera, te naglasio da je trajno pomirenje moguće samo na principima istine i pravde i uz učešće Bošnjaka u tim razgovorima. Dženan Đonlagić kazao da su članovi Ustavnopravne komisije iz SNSD-a i HDZ-a glasali protiv prijedloga zakona o javnim nabavkama, te onemogućili zastupnicima da raspravljaju o tom prijedlogu. Saša Magazinović izjavio da prijedlog zakona o dopuni izbornog zakona Bosne i Hercegovine propisuje da jedna osoba ne može istovremeno imati više funkcija, u konkretnom slučaju da ne može biti ministar i zastupnik istovremeno. Zastupnici u Skupštini Tuzlanskog kantona većinom glasova usvojili inicijativu o smjeni dva ministra u vladi Tuzlanskog kantona. Riječ je o ministru unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Sulejmanu Brkiću, protiv kojeg je podignuta optužnica, i ministru za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona Admiru Hrustanoviću, kojem je izrečena presuda zbog fizičkog napada. Pred kantonalnim sudom u Sarajevu Željko Budimir oslobođen optužbi za krivična djela zloupotrebe položaja ili ovlasti, primanje dara ili drugih oblika koristi, te protuzakonito posredovanje koja su mu se stavljala na teret. Mi na Balkanu, a posebno u Bosni i Hercegovini, razumijemo šta znači rat i koliko vaša nacija danas pati, a treba će vremena da bol zaraste, poručio Zlatko Lagumdžija u obraćanju azerbejdžanskom predsjedniku Ilhamu Alijevu povodom sukoba između Armenije i Azerbejdžana oko regije Nagorno-Karabah. Nekoliko stotina studenata sa Mostarskog sveučilišta izašlo na ulice iskazujući svoje nezadovoljstvo uslovima i načinom studiranja. Okupljeni ispred zgrade rektorata poručili da ne žele kikiriku reformu i zatražili smanjenje školarina i ukidanje online nastave. Evropska unija donirala Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu dva trijažna kontejnera i dva monitora za praćenje vitalnih funkcija pacijenata. U Srbiji u posljednja 24 sata potvrđeno 245 novih slučajeva koronavirusa, jedna osoba preminula. Španski region Katalonija naredio zatvaranje kafića i restorana na 15 dana i ograničio rad ostalih radnji i korištenje parkova radi suzbijanja epidemije koronavirusa. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio da je ta zemlja registrovala i drugu vakcinu protiv COVID-19. Općina Novi Grad Sarajevo već treću godinu sufinansira početnike u biznisima sa područja ove općine. Njihovo poslovanje će sufinansirati dvije godine, a ugovore je danas potpisalo 40 novih poduzetnika. U prostorijama općine Novi Grad upriličeno je potpisivanje ugovora sa početnicima u biznisu u okviru podsticajne mjere sufinansiranja troškova samostalnih poduzetnika i početnika u biznisu. Dugogodišnjim praćenjem pokušaja ljudi da se bave biznisom došli smo do određenih zaključaka, a to je da zapravo nekako u prve dvije godine se prelomi ta sudbina malog biznisa koji se formira. Evo, mi smo u saradnji sa ljudima koji su pokretali biznise, pokušavali da pokrenu biznise, došli do jedne mjere koja podrazumijeva dvogodišnju podršku. Otprilike 5.500 maraka po jednom obrtu koji se isplaćuju kvartalno, i to je evo podrška koja traje kontinuirano za sve one koji u zadnje tri godine u općini Novi Grad su pokrenuli samostalni obrt ili biznis. Podsticajna mjera sufinansiranja troškova samostalnih poduzetnika namijenjena je isključivo novoregistrovanim obrtnicima, odnosno svim djelatnostima registrovanim na nivou općinskih službi kantona Sarajevo, a koji imaju prebivalište na području općine Novi Grad. Ugovori su potpisani sa 40 poduzetnika i početnika u biznisu, čiji će se troškovi poslovanja sufinansirati u periodu od dvije godine. Otvorio sam obrt za projektovanje, dizajn i proračun cjevovoda za industrijska postrojenja. Radio sam već ranije za neke strane firme upravo u tom segmentu, pa sam onda odlučio da to pokušam ovdje. Nadam se da ću moći proširiti ubrzo na neki biro koji će opsluživati više djelatnika za strane kompanije. Ja sam multidisciplinarni dizajner i kreativni direktor.
imam iskustvo sa dizajnom nekih 10 godina, možda otvorio sam agenciju za dizajn i digitalni marketing pod nazivom Anza Labs i fokus nam je da izađemo na strano tržište, znači Amerika i Evropska unija, outsourcing. Velike stvari nastaju u teškim trenucima i onaj, razmišljao sam o tome i bilo je stvarno ono, teško i taj neka doza straha i sve to. Međutim, kad sam se pustio u ove vode, kad sam krenuo sve rješavati, sad trenutno ono, nema nazad. Općina Novi Grad na čelu sa Semirom Efendićem već treću godinu uspješno provodi sufinansiranje početnika u biznisu, što predstavlja veliki vid podrške mladim ljudima koji započinju samostalne biznise. A informacije o vremenskim prilikama donosi kolega Sladić. Dobro večer. Nestabilne vremenske prilike uzrokuju kruženje vlažnog zraka s jugozapada kontinenta, s kojim će se sutra još malo pojačati priliv vlažnog zraka sa prednje strane ciklone, koja će iz Dženovskog zaljeva premještati se prema istoku, tačnije prema sjevernom Jadranu. Prije podne u većem dijelu sjeverozapadne, zapadne i jugozapadne Bosne, kao i u Hercegovini, prognozira se pretežno oblačno vrijeme sa kišom, a u ostatku naše zemlje uglavnom zadržat će se suho vrijeme, budući da se u prvom dijelu dana padavine uglavnom zadržavaju uz južnu stranu Dinarida. Jutarnja temperatura zbog pojačanog priliva vlage i juga, ali i toplijih zraka po visini, znatno je viša u odnosu na protekle dane i uglavnom u rasponu od 9 do 14 na jugu naše zemlje do 18 stepeni Celzijusa. Poslije podne povremeno sa slabom kišom u većem dijelu Bosne, a jače padavine očekuju se u Hercegovini, gdje mjestimično može pasti 40 litara kiše po kvadratnom metru. Najmanje vjerovatnoće za padavine su i sutra na krajnjem sjeveru i sjeveroistoku Bosne. Vjetar umjeren do jak, južnog i jugozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura viša je u odnosu na protekle dane i kretat će se uglavnom od 12 do 18, a na sjeveroistoku naše zemlje do 21 stepen Celzijusa. U drugom dijelu nedjelje očekujemo postepenu stabilizaciju vremenskih prilika i mirniju sedmicu, no te detalje donosim u petak nakon centralnog dnevnika. Ugodno veče. Toliko od informativne redakcije Face televizije za večeras. Za najnovije informacije posjetite naš portal face.ba, čiji sadržaj ekipa web redakcije redovno ažurira. Sve što ste propustili možete pronaći i na našem YouTube kanalu Face HD TV, a tu smo za vas i na društvenim mrežama Facebooku, Instagramu i Twitteru. Hvala na pažnji i doviđenja.